mesto. Prvo mesto, 805. Odelenje, Vanja Tošić, 98 poena. Drugo mesto, 91 poena, Vukašin Radenković. Treće mesto, 94 poena, Jovan Ćirić. I Svetozarović Aleksandar dele treće mesto, znači isti broj poena imaju. Po znači 94. Iz koje škole? Osnovna škola, osmi sistem. Prvo mesto, ajde aplauz jedan za prvo mesto. Drugo mesto, Vukašin Radenković, 97 poena, osmi rad, osnovna škola, osmi sistem. Dobro. Kaciga se daje da se nosi, ne da je čuvate kući ili da je nekom poglonite. Treće mesto, pošto delimo treće mesto, učenici će da podele nagradu za treće mesto. Znači, Svetozarević Aleksandar i Jovan Ćirić, treće mesto. Evo, idemo gore. Aplauz! Piraj, piraj ruku, levo ili desno. Oh! Hey! Hey!